Od preuzimanja mandata prve tri sedmice utrošene su na analizu trenutnog stanja u ministarstvu, navodi ministar za kulturu, sport i mlade Srđan Mićunović. Navodi da nije zadovoljan zatečenim stanjem. U prethodne godine i pol dana mogu slobodno reći da se u ovim oblastima dešava određena, kako bi ja to kazao, letargična situacija gdje imamo uspavanu, dakle, i oblast kulture i sporta. Evo, pokazuje se, naravno, trebamo kao strateški cilj vlade Tuzlanskog kantona i skupštine Tuzlanskog kantona u narednom periodu i oblast mladih ljudi, gdje ćemo strateški pokušati sa svim nivoima vlasti i nižim i visočim da sistemski djelujemo, da pospješimo trenutnu situaciju koje se nalazi mladi ljudi na području Bosne i Hercegovine pa i području Tuzlanskog kantona. Prvi sistemski korak jeste izrada strategije mladih za narednih 5 godina. Taj bi dokument trebao biti i pred Skupštinom do kraja ove godine. Ministar Mićunović gleda na njega kao na prvi dokument koji bi odredio smjernice sistemskog rješavanja problema mladih na području Tuzlanskog kantona. Što se tiče kulture, nadležni ministar je mišljenja da bi rezultati trebali biti bolji. Zašto te aktivnosti nisu propraćene, zašto se nije približilo građanima Tuzlanskog kantona u onom smislu da kulturu moramo zajedno sa sportom podići na malo veći nivo, jer sa tim povećanjem nivoa djelujemo na kvalitet života građana na području Tuzlanskog kantona, a to je bit da se svi građani osjećaju ispunjeno u smislu kvaliteta svog života, a to kultura i sport treba da pomognu našim građanima da izađemo iz ove neke letargije, kao što sam ja malo prije kazao. Smatram da ima prostora i da se može. Kultura bi u budžetu Tuzlanskog kantona u sljedećoj godini trebala biti kvalitetnije pokrivena, ali bi i same institucije morale biti aktivnije i bliže građanima Tuzlanskog kantona. Zakon o kulturi je star preko 20 godina i planiramo ga u narednom periodu revidirati i usaglasiti ga sa evropskim i svjetskim normama. I to će biti jedan iskorak na području kulture. U ministarstvu planiraju donijeti i strategiju razvoja sporta. Nadam se iduće godine određeni kapacitet trebaju da se stvore da bi se i ta strategija konačno ugledala svjetlo dana. Tu trebaju da stručni ljudi na području Tuzlanskog kantona kažu na kakav je što efikasniji način da pomognemo razvoj sporta na području Tuzlanskog kantona. Evo, raduje me činjenica da se polako povećavaju financijska sredstva na budžetu sporta. Očekujem, dakle, i naredne godine da će se pratiti ta povećanja spram povećanja budžetskih sredstava. Jedan od prioritetnih ciljeva ovog ministarstva bit će jača podrška mladima u sportu ili preciznije uvođenje djece preškolskog i osnovnoškolskog uzrasta u sport bez velikih financijskih opterećenja za roditelje, a za dobrobit zdravlja i razvoja najmlađih stanovnika Tuzlanskog kantona.